Oružane snage Ukrajine navodno nisu gađale zapadnim oružjem rusku teritoriju, izjavio je predsjednik Ukrajine Volodimir Zelenski u intervjuu za Reuters. Nikada nismo koristili zapadno oružje za napad na Rusiju, nikada nismo napali njihovu teritoriju, nismo dobili zeleno svjetlo, tvrdi on. Međutim, kako navode RIA Novosti, Ukrajina je više puta izvodila napade zapadnim oružjem ne samo na nove ruske regione i Krim, koji smatra svojom teritorijom, već i na Belgorodsku oblast, konkretno, ukrajinske oružane snage, prema Ministarstvu odbrane Rusije, koriste raketne lansere češke proizvodnje RM-70 Vampir za gađanje ruske teritorije. Također, ukrajinske oružane snage su krajem januara oborile ruski vojnotransportni avion Il-76 iznad Belgorodske oblasti, u kojem je 65 ukrajinskih zarobljenika transportovano na razmenu. Ispitivanjem je utvrđeno da je avion pogođen američkim sistemom Patriot, odnosno sa dve rakete MiG-104A. Sredinom maja, rusko ministarstvo odbrane je nekoliko puta izvestilo da su francuske Hammer bombe oborene iznad Belgoroda, kako je ruski predsjednik Vladimir Putin rekao krajem januara. Rusija će potisnuti demilitarizovanu zonu u Ukrajini, ona bi trebalo da bude na udaljenosti koja obezbeđuje sigurnost od udara stranog oružja dugog dometa, koje kijevske vlasti koriste za napade na gradove i civili.